Poštovane kolege, uvaženi gosti, javni poziv Ministarstva financija za reprogram poreskih potraživanja i najave realizacije aktivnosti za naplatu poreskog duga. Tema je razgovora sa vama direktora Poreske uprave Miomira Mugoše. Izvolite. Hvala lijepa. Koristim priliku da vas pozdravim pred vlade Crne Gore, Ministarstva financija i Poreske uprave, da vas zahvalim na izdvojenom vremenu i prisustvu na pres konferenciji koja je namijenjena i organizovana povodom upravo završenog javnog oglasa za reprogram poreskih obaveza koje je Ministarstvo financija raspisalo 15. februara, a koji se upravo završio u ponedjeljak. Poreski dug i poreske obaveze je vrlo inspirativno pitanje, ne samo za nas u Poreskoj upravi i Ministarstvu financija koji svakodnevno radimo tim poslovima, nego i pitanje koje zaokupljuje širu javnost i negdje od kraja 15. godine, kada sam došao na čelo Poreske uprave do današnjeg dana, gotovo da nije bilo dana da se ne daju ocjene i stručnih i nestručnih lica i tačni i netačni podaci kada je u pitanju visina poreskog duga. Često smo imali slučaj da se to koristi za neke dnevno-političke interese. A poreski dug i na kraju 2015. godine iznosio 587 miliona eura. Tokom 2016. godine isti smo smanjili i na kraju 16. godine poreski dug je iznosio 567 miliona eura. Tokom prošle godine, osim što smo vrlo posvećeno radili na smanjenju poreskog duga, mi smo i napravili plan za upravljanje poreskim dugom za naredne 4, odnosno 5 godina. Također kažem da smo tokom prošle godine, osim što smo smanjili poreski dug za 20 miliona, posle godina unazad, kada je zaista i rastao dosta ozbiljno, mi smo tokom prošle godine naše redovne aktivnosti, one se odnose na naplatu poreza, uradili tako što smo plan za prošlu godinu ostvarili u iznosu od 23 miliona više od plana, bilo je planirano 912, ostvarili smo 935 miliona i ono što je vrlo značajno, odnosno na 2015. godinu povećali prihode za 4 miliona eura. Također, u prošloj godini smo vrlo posvećeno radili na ispunjenju preporuka državne revizijske institucije i na ispunjenju preporuka Međunarodnog monetarnog fonda. Naravno, i prošle godine smo u značajnoj mjeri smanjili odsustvo sa posla kada je u pitanju Poreska uprava, tako da je taj broj prepolovljen odnosno 2015. godinu. Kao što sam rekao, napravili smo plan za upravljanje poreskim dugom. Želim da se zahvalim državnoj revizijskoj instituciji i ekspertima MMF-a, odnosno sektora za fiskalnu politiku, jer smo tokom 2016. godine njihove sugestije i vrlo kvalitetne predloge pretočili u jedan vrlo ozbiljan planski dokument koji definitivno u narednom periodu će vidjeti da se poreski dug smanji, a imaćete prilike da vidite kroz ovu prezentaciju kako jedna od tih mjera, a to je plaćanje poreza u ratama, će vrlo brzo dati efekt u tom planu. Ovaj plan koji vidite ima 8 mjera. Ova mjera koja se odnosi na plaćanje poreza u ratama je konkretno ciljana za ovaj plan, ali također i kad govorimo o jačanju organizacione strukture, to je također jedna mjera koja se značajno odnosi na poreski dug, jer ćemo imati jedno specializovano odjeljenje, odnosno osijek koji će se baviti upravljanjem poreskim dugom, a tu će biti centralizovana prinudna naplata. Zakon o reprogramu poreskog potraživanja je zakon koji je zaista dobio potreban publicitet u medijima. Ja koristim priliku da se vama zahvalim, da se zahvalim Privrednoj komori Unije poslodavaca, da se zahvalim Institutu računovođa, Institutu certifikovanih računovođa i svim poreskim obveznicima, jer smo mi iz našeg call centra u prvih 45 dana ove godine pozvali svakog poreskog obveznika da ga upoznamo i da im damo jasnu informaciju koje su to pogodnosti koje daje ovaj zakon o reprogramu. A ambicija Poreske uprave i ST i Ministarstva financija, naravno Vlade Crne Gore, da budemo podrška održivom biznisu, a ne biznis barijera.
Oglas je objavljen 15. februara, trajao je 45 dana do ponedjeljka, ali svi oni koji su i uzeli N3 obrazac u našim područnim jedinicama, a nisu ga predali, imaju tu mogućnost da rade tokom ove nedelje. Plan za upravljanje poreskim dugom je kao ciljanu mjeru naveo plaćanje poreza u ratama. Imali smo mogućnost da vidimo kako to izgleda u okruženju. Imali smo mogućnost da vidimo koja su najbolja iskustva država Evropske unije, jer i tamo u državama gdje postoji mnogo veći stepen poreske discipline se omogućava da kao podrška održivom biznisu plaćanje poreskog duga u ratama. Tokom ovih gotovo 3 mjeseca intenzivne kampanje, svima vama je poznato, vjerojatno i građanima, da ovaj zakon omogućava da se poreske obaveze plate u 60 rata i daje mogućnost otpisa kamate za one poreske obveznike koji uredno izmiruju svoje rate i naravno daje mogućnost, što je vrlo značajno, o tome ću kasnije govoriti, da svi oni zaposleni koji su pošteno odradili svoj posao u velikom broju privatnih i državnih kompanija, pođu u penziju, jer ovaj zakon omogućava da se poveže radni staž i da oni koji godinama to pravo čekaju, napokon ga i realizuju. Kao što znate, jednokratna rata je 10%, mogućnost plaćanja na 5 godina. Poreski obveznici u komunikaciji sa Poreskom upravom su sami predlagali dinamiku otplate, s tim što naravno rata za fizička lica nije mogla biti manja od 50 eura. I mogu da vam kažem da je taj odziv bio zaista na vrlo visokom nivou. Imamo i nekoliko vrlo važnih odredbi zakona na koje želim da posjetim. Prvo se izmiruju doprinosi za obavezno penzijsko i invalidsko osiguranje, zatim doprinosi za obavezno zdravstveno osiguranje, doprinos za osiguranje za slučaj nezaposlenosti, doprinos fondu rada, a zatim idu ostale vrste poreza. Upravo, kazao sam, da nam je želja bila da onim zaposlenima koji dugo godina čekaju nešto ovako, da oni budu prvi koji će osjetiti dobrobit od ovog zakona. Također u ovom zakonu imamo nekoliko vrlo jasnih odredbi koji se odnose ko može, a ko ne može učestvovati, odnosno na ovom reprogramu javnom oglasu, ne mogu učestvovati poreski obveznici koji su u stečaju i ne mogu učestvovati poreski obveznici koji su do sada dobili državnu pomoć. Također ovdje imamo i vrlo jasne odredbe šta se dešava sa onim poreskim obveznicima koji ne ispoštuju reprogram. A rješenje se ukida kad se ne uplati jednokratna uplata u roku od 90 dana od dana dobijanja rješenja, kad se ne uplate 3 mjesečne rate u skladu sa rješenjem o reprogramu ili kasnije više od 30 dana sa plaćanjem tekuće obaveze po osnovu javnih prihoda. Ono što je vrlo značajno, pored naše apsolutne uvjerenosti da ćemo vrlo značajan iznos sredstava naplatiti narednih 5 godina, vrlo je značajno da ovi poreski obveznici, kao i svi oni koji se nisu prijavili na reprogram, će imati obavezu da tekuće obaveze uredno izmiruju i na taj način ćemo sve raspoložive resurse poreske uprave iskoristiti da 1 euro i 1 cent državnog novca, odnosno novca građana Crne Gore u narednom periodu ne bude pokriven sa nekom od najoperativnijih mjera s kojima raspolaže poreska uprava. I sad naravno ono što sve nas zajedno interesuje, predati zahtjevi za reprogram. Predato je ukupno 5.435 zahtjeva. Ukupna vrijednost duga je 184 miliona eura, 2.650 su pravna lica, fizička lica 2.785. Kao što vidite, pravna lica 49%, a fizička lica 51%. Osnovni poreski dug je 164 miliona eura, a kamata iznosi 19 miliona i 956 eura. Imate i prikaz kako to izgleda po opštinama.
odnosno glavni grad, kao i najveća područna jedinica gdje imamo i najviše poreskih obveznika, je na prvom mjestu sa 74 miliona, odnosno 1341 zahtjev. Nakon toga ide opština Pljevlja, Budva i evo da ne bih pobrajao sve opštine, tu vidite koje su to mjere kad su u pitanju broj i visina ukupnog potraživanja. Također da kažem podatak da je 74 poreska obveznika podnijelo zahtjev za završenje jednokratne uplate i da su oni već uplatili 1.826.000 eura. Znači, efekti zakona su već počeli da daju rezultate. Također, na ovaj javni oglas se prijavio značajan broj lokalnih javnih preduzeća i ustanova. Kao što vidite, ukupno 12.175.000, kamata je 327.000, kamata je mala jer se radi uglavnom o porezima na lična primanja i doprinose zaposlenih. Na prvom mjestu je opština Ucinj sa 3 miliona gotovo i pol eura i nakon toga ide Pljevlja i tako redom. Kada smo pravili projekciju i očekivane efekte ovog zakona, posebna pažnja naša je bila usmjerena na obveznicima, odnosno poreskim obveznicima koji duguju najviše, odnosno nalaze se na crnoj listi. I zaista nam je drago što se njih 127 javilo na ovaj javni oglas sa reprogramiranom obvezom od 101.902.000 eura, što iznosi 55% ukupnog broja prijavljenih poreskih obveznika. Kao što vidite, evo i top lista, ako tako možemo da nazovemo, onih koji najviše duguju, a naravno pošto je moto poreske uprave transparentnost, imaćete mogućnost da dobijete sve ono što vas interesuje, odnosno svih 127 poreskih obveznika koji su se prijavili sa crne liste. Kao što vidite, tu je Montenegro Alliance koji je koristio državnu pomoć, ali smo mi sve zahtjeve primili. Tek narednih 7 dana će biti obrađeni, ali svi ostali od rudnika uglja do Vektre Montenegro, plantaža, tehnoputa, privatnih državnih kompanija će u narednih najkasnije 10 dana uplatiti 10%, a to su već uradili rudnik uglja i plantaže. Kazao sam da je ukupno preuzeto N3 obrazaca. N3 obrazac je dokument koji poreski obveznik preuzme u područnoj jedinici, dakle, odnosno to je presjek stanja njegovih obveza. I sa tim N3 obrascem dolazi u centralu poreske uprave da podnese zahtjev. Još 233 obveznika koja su preuzela N3 obrazac sa skoro 14 miliona eura duga nije podnelo zahtjev. Ali evo već u toku današnjeg dana do jutros gotovo imamo, ja mislim, 2 miliona odnosno 780 poreskih obveznika koji su ovo pravo svoje koriste. Naravno, mi ćemo tu biti vrlo fleksibilni i do petka svi oni koji nisu predali zahtjev u poreskoj upravi centrali će to imati prilike da imaju, a vi ćete naknadno imati tamo negdje u ponedjeljak tačnu informaciju da li je ova cifra, a jeste 100%, koja danas iznosi 184,5 miliona uvećana i mi očekujemo realno da to bude negdje i 200 miliona. Imaćete vrlo transparentnu informaciju oko toga. I ono što nas sve posebno interesuje, a to su očekivani efekti reprograma. S obzirom da je ostavljena mogućnost da u roku 3 mjeseca, otkad mi znamo rešenje, a izdaćemo ga svih 5.000 i koliko rešenja, 5.500, 600 ili koliko ih bude u narednih 7 dana, od toga dana svaki poreski obveznik je dužan da u roku 3 mjeseca uplati
jednokratnu uplatu 10%, što znači da je krajnji rok prvi dani jula mjeseca. Nakon toga mjesec dana im dospijeva i prva obaveza duga iz reprograma, s tim što tekuće obaveze odmah redovno izmiruju. Tako da nas u ovoj godini očekuju efekti od jednokratne uplate i oni su planirani u iznosu od 16,5 miliona i očekujemo 5-mjesečnih rata od avgusta do decembra, negdje 2,5 miliona mjesečno. Ovi podaci će biti još veći kad završimo ovaj dio koji se odnosi na one koji se nisu prijavili u centrali i očekujemo nekih 2,5 miliona mjesečno, odnosno 12,3 miliona od 5 rata, odnosno ukupen efekat bi trebalo da bude za ovu godinu blizu 29 miliona. Podsjetit ću da je vlada Crne Gore kroz plan konsolidacije predvidila 12 miliona, ali isto tako smo bili uvjereni da će taj iznos biti znatno veći i zaista očekujemo do kraja godine 30 miliona u budžetu i kao što vidite projekcija za narednih 5 godina je negdje oko 30 miliona, s tim što naravno očekujemo da pojedini poreski obveznici možda i svoje obaveze izmire i prije nego što je to reprogramom predviđeno, jer su to negdje i najavili kroz neku našu komunikaciju koja je bila vrlo otvorena i moram da kažem da smo s poreskim obveznicima to zaista imali jednu vrlo korektnu i otvorenu saradnju, mogu reći čak i jedan partnerski odnos. I kroz neku anketu našu koju smo odradili, 99% poreskih obveznika koji su se prijavili na reprogram smatraju da je ovo jedna izvredna prilika za njih da svoje poreske obaveze izmire, istovremeno da nastave poslovanje ili Bog dao, očuvaju se radna mjesta i naravno otvorimo još novih radnih mjesta. Znači, evo vidite, ovo je projekcija u narednih 5 godina. Za 2022. godinu, gdje imamo 7 rata, očekujemo nekih 17,5 miliona eura. Naravno, nakon što ovaj dio posla završimo, a u ponedjeljak ćemo imati potpuno zaokruženu sliku, Poreska uprava je napravila plan aktivnosti kad su u pitanju kategorije poreskih obveznika koji se nisu prijavile na reprogram i poreskih obveznika koji su uzeli ovaj entry obrazac, a nisu se prijavili. Naravno, dužnici koji su ušli u reprogram, to je vrlo lako pratiti, da li oni poštuju reprogram i tu vam saopštavam potpunu posvećenost Poreske uprave da ovaj posao koji tvrdim će biti vrlo pozitivan, za razliku recimo od Srbije gdje se na reprogram niko nije javio prošle godine, mi ćemo kroz naš informacijski sistem i postupanje naših službenika imati jednu potpuno jasnu sliku i vrlo jasne mehanizme za one poreske obveznike koji su ušli u reprogram, a ne poštuju dinamiku rata. Već od ponedjeljka ćemo imati informaciju i ko se od poreskih obveznika nije javio u centralu poreske uprave, a uzeo entry obrazac, jer kao što ste vidjeli tu ih nekih 14 miliona duga. I naravno imamo treću kategoriju, a to su oni poreski obveznici koji nisu bili zainteresovani za reprogram. Nažalost, u ovoj kategoriji imamo dominantno broj poreskih obveznika koje mi po kriteriju Ministarstva financija vodimo u neaktivne. Šta to znači? Da godinama ili godinu dvije uopšte nisu podnijeli nijednu poresku prijevu ili nisu registrovali nijednu uplatu. U značajnom broju slučajeva to su poreski obveznici koji nažalost i nemaju imovine. Ali Poreska uprava će sve resurse koje su na raspolaganju koristiti, a evo radi posjećanja da kažem da smo i najtežu represivnu mjeru koja je nam na raspolaganju, to je uvođenje stečaja, već u 7-8 slučajeva inicirali kod Privrednog suda, tako da smo inicirali stečaj u Raju Dakiću, inicirali smo stečaj i u Galenika Crna Gora, gdje je 75%
vlasništvo vlade Srbije, a 25% vlade Crne Gore i vjerujte mi, posle 5 dana su se javili na reprogram. Tako da pokušavamo da budemo maksimalno transparentni, ali isto tako u ovom dijelu kad su represivne mjere u pitanju morat ćemo ih primjenjivati. Da kažem također da smo u prethodnih mjesec dva krenuli sa prodajom imovine onih poreskih obveznika protiv kojih smo sve moguće mjere iscrpili, tako da smo, ja mislim, gotovo u svim štampanim medijima objavili oglase za prodaju imovine u više crnogorskih gradova, jer je to posljednja, ali apsolutno mjera koja kod jednog broja poreskih obveznika samo može dati efekta, jer je određeni broj poreskih obveznika svoju energiju ne troše da unaprijede poslovanje, nego troše energiju kako da izbjegnu plaćanje poreskih obveza. Ako sam odužio, izvinjavam se, stojim na raspolaganju i naravno naša obaveza da u utorak, nakon što završimo komplet evidenciju vezano za ove poreske obveznike koje čekamo se prijave, a imaju pravo jer su uzeli entry obrazac i to i rade, nećemo to raditi u ovom obimu jer će to biti samo dopuna informacija koje ćete dobiti naravno u komunikaciji sa poreskom upravom. Zahvaljujem na pažnji. Sačekajte mikrofon. Sačekajte mikrofon, molim. Dobar dan svima, Lela Šipanović, Radio Slobodna Evropa. Imam dva pitanja. Koliki dio poreskog duga, da li imate neke okvirne podatke, otpada na dužnike koji se nisu prijavili za reprogram? To je prvo pitanje. I drugo, kakvu poruku šalje bivši premijer, gospodin Milo Đukanović, obzirom da nije 3 godine, više od 1000 dana, uplatio poreski dug? Vaš komentar na to. Hvala. Pa ja ću vam dati komentar na ovo prvo pitanje, jer ovo drugo se odnosi na poreze lokalnih samouprava opštine Budva, tako da nije u nadležnosti poreske uprave. Ovo je odgovor na pitanje. Ja se izvinjavam, ja sam nadležan za državne poreze, a nisam nadležan za lokalne poreze. Tako da to pitanje nije upućeno na pravu adresu. A kad govorimo o tome koliko je poreskih obveznika prijavljeno, a koliko nije, moramo imati jednu jasnu sliku da je poreski dug od 567 miliona eura, koji je bio na kraju 2016. godine, procijenjeno da je naplativo nekih 268 miliona eura. I mi smo tu informaciju dali negde u aprilu mjesecu prethodnoj vladi i upravo prije reprograma novoj vladi. Također moramo znati da u tom iznosu sredstava imamo 77 miliona koji duguju poreske obveznice u stečaju. Znači, poreska upravo nema apsolutno nijednu mjeru naplate koje može preuzeti, to je nadležnost Privrednog suda i naravno stečajnog upravnika, tako da mi samo možemo u nekom pozitivnom scenariju očekivati da, iako smo u trećem naplatnom redu, na prvom naplatnom redu su banke, nakon toga radnici, poreska uprava, odnosno država, može nešto naplatiti. Također imamo dug od 99 miliona poreskih obveznika koji su prestali da postoje. Znači, ovaj poreski dug nije posljedica godinu, dvije ili tri, već 15 godina raznih procesa, tranzicije, ekonomske krize. Ako vidite ko sve se nalazi među njima, a mogu vam reći, recimo, kad je u pitanju ovaj broj poreskih obveznika koji su izbrisani iz riska. Tu imamo Duvan Komerc koji je izbrisan prije 7-8 godina. Imamo kompaniju Jakić koja je izbrisana 2007. godine. Imamo kompaniju Primorka koja je izbrisana 2008. godine. Tako da taj dio koji se odnosi na kompanije koje su prestale da postoje, to je naplativi poreski dug. Evo da vam kažem, kad su u pitanju stečajevi. Stečaj u Radoju Dakiću je 11 miliona eura. Stečaj koji već 7. godina traje u Duvanskom kombinatu je 19 miliona eura. Ovo samo želim da pojasnim radi vas i radi građana,
jer ona priča 800 miliona, evo tu su pare samo da ih uzmemo, to je priča koja nije utemeljena i ovo što vam ja saopštavam su podaci koji su tačni. Znači, ono što je realno, to je ovih 268 miliona eura, to su aktivni poreski obveznici koji posluju i evo vidite, došli smo do gotovo 200 miliona koji su prijavljeni. I posebna kategorija, odnosno naša planirana aktivnost već prvih dana sljedećeg vikenda, posle utorka, jeste oni koji su se prijavili na reprogram uz LN3, a nisu podnijeli zahtjev i ova kategorija od nekih 60 miliona duga gdje ćemo da vidimo koji su to poreski obveznici, a mi već, znači imamo tu evidenciju i naravno prema njima, kao što je i ministar najavio i predsjednik vlade, naravno to je naša obaveza, je da sve raspoložene mjere koristimo da taj poreski dug ne platimo. Znači, zaključujem, realno je da naplatimo ovih 200 miliona eura kroz reprogram, možda će određeni broj poreskih obveznika izaći iz njega zbog nepoštovanja, ali nakon toga ide naravno vođenje stečaja, a to su poreski obveznici, za razliku od Primorke, Duvanskoga i svih onih koji nemaju imovine, ovo su poreski obveznici koji su aktivni, koji posluju i koji imaju i postrojenja, i magacine, i sredstva, i gdje mi kroz stečaj, iniciranje stečaja, možemo naplatiti ono što su se oni obavezali kroz program. Sljedeće pitanje. Mene onda samo zanima, jeste uradili neku procjenu u kom broju preduzeća prijeti stečaj iz razloga što se nisu prijavili za reprogram? Da vam kažem, u Poreskoj upravi vrlo posvećeno radimo na tome. Ali zaista nismo vidoviti dokle se ova čitava priča ne završi i zaokružimo. Ono što mogu da kažem, na današnji dan blokirano je 4539 poreskih obveznika. To je mjera koja je prva i koja bi trebalo da pogodi se one koji posluju, jer blokada žiro računa ozbiljnom poreskom obvezniku je veliki problem. Ovim neozbiljnim poreskim obveznicima koji su navikli da nakon što im se blokira žiro račun posluju u sivoj zoni, kroz naš plan za upravljanje poreskog duga slijedi ono što je vrlo izvjesno, a to je da preuzimamo najstrožije mjere. Stečaj jedna od tih mjera. S tim što stečaj, iniciranje stečaja, imate sad firmi koji bi jedva čekali da im poreska uprava inicira stečaj. I na taj način, jer nemaju imovine, nemaju ničega. I na taj način da im se poreske obaveze oslobode. Zbog toga, vjerujte mi da naš osjećaj za analizu rizika, odnosno upravljanje rizicima poreske uprave, je vrlo pažljivo svakog poreskog obveznika analizirao, a reći vam samo koliko to doprinosi našem efikasnijem radu. Tokom prošle turističke sezone smo imali 9 miliona više prihoda nego u isti period 2015. godine. Jedan od razloga je za to što smo analizirali sve poreske obveznike od Ucunjina Krecijeg Novog. U pripremi ove sezone, a pripreme su počele znači već prije mjeseci i pol dana, mi tačno imamo ciljane kategorije poreskih obveznika koji tokom prošle sezone nisu plaćali uredne obaveze, nisu prijavljali radnike, nisu plaćivali zaposlene, nisu plaćivali pazare, tako da je čitava poenta planiranja da naše resurse, kad su u pitanju inspektori, a nemamo ih previše, imat ćemo ih sad, zahvaljujem vladi i ministarstvu financija, dobili smo saglasnost i već sljedeće nedelje ćemo imati i mi i uprava carina mogućnost da se novi pravilnik usvoji. Novi pravilnik koji, odgovorno tvrdim, će omogućiti da poreska uprava bude jedna odgovorna, efikasna, funkcionalna i operativna državna institucija. Imaćemo 11 novih organizacionih cjelina, a smanjiti broj zaposlenih za 7. U tih 11 cjelina je i novi osjećaj za upravljanje dugom, u tih 11 cjelina je i vjerojatno prvi osjećaj u državnim institucijama, to je osjećaj za mjerenje učinka zaposlenih i da još ne nabrajam, odvojit ćemo Kotor i Tivat od Budve, jer smo kroz ove upravo potencijale koje smo imali prošle godine ocjenili da ćemo izdvajanjem Kotora i Tivata od Budve proširiti našu mogućnost za djelovanje. Otvorit ćemo strukturu
u Petnici i Gusinju, to su nove opštine. Planiramo da kad sljedeće godine zaživi ovaj novi zakon o teritorijalnoj organizaciji i Tuzi dobiju, ako dobiju naravno ovaj samostalnost, da i tamo otvorimo infrastrukturu, tako da zaista poreska uprava dobija ono što treba, a to je jednu vrlo logističku podršku, povećat ćemo broj inspektora, primit ćemo 15-20 mladih inspektora i pojačat ćemo naše kapacitete kada je u pitanju naplata, terenska naplata. Dobro, samo još jedno pitanje. Dakle, kako možete garantovati onda da neće biti selektivno uvođenje stečaja blokade računa u kompanijama? Evo, koleginica je pomenula da je premijer 3 godine, da je kompanija u stvari Global Montenegro dugovala neki novac. Je li ta kompanija imala pravo da se prijavi za reprogram? Evo, ja ću vam ponoviti, ali mi izgleda niste dobro pratili. Mi ne možemo da reprogramiramo opštinske obaveze, lokalne prihode. To je, izvinjavam se, to je lokalni prihod opštine Budva. I par puta ste imali prilike u medijima da vidite da je to baš, za to nije bilo ni mojih izjava, nego je bilo izjava gospodina Krapovića, sad nemam pojma. Tako da taj dio koji se odnosi na lokalne prihode ne tretira ovaj zakon. Dozvolite prvo kolegama koji nisu. Evo, samo da nam... Neće biti selektivnosti, izvinjavam se. Neće biti selektivnosti. Nije bilo jednog dana od kad sam na čelu poreske uprave. To možete lako pogledati. A evo, ja vas pozivam, dođete neki dan, možda danas, posle operske konferencije, da vidite kako smo naplatili 9 miliona više prošle godine u sezoni. Za to što smo zatvorili objekte od Lucinja do Herceg Novog, bez obzira ko su vlasnici. Ako nađete jedan slučaj te selektivnosti, evo, ja pristajem da više jednog dana ne bude na ovom mjestu. Imajte mogućnost da vrlo transparentno pratite ovo što radimo. I očekujem, naravno, od svih vas da ovu zajedničku aktivnost koja je dobro država i građana Crne Gore ispratimo na korektan način, da one koristimo za bilo kakve druge političke priče koje nas ne interesuju. Evo, da nam kažete, dozvoljavam da ja nešto nisam dobro razumjela, kako je sudbina Montenegro Airlinesa i njegovog duga u ovom dijelu, da nam kažete da li imate problema sa firmama recimo koje su ostavile velike dugove, a promijenile ime i adresu i sada na taj način i izbjegle. To je to, pa ako budemo još neko dodatno pitanje, ako nešto ne bude mi. Pa evo da vam kažem, kad je u pitanju Montenegro Airlines i još nekoliko državnih kompanija. To su uglavnom kompanije vezano za željezničku infrastrukturu. Znači, željeznička infrastruktura, tu je željeznički prevoz, zatim održavanje i naravno Montenegro Airlines. To su državne kompanije. Montenegro Airlines se javio na ovaj oglas, iako ne bi trebalo da ima pravo na to. Mi nijedan zahtjev nismo odbili, ali ćemo kroz naša rješenja da se kroz, naravno, konkretnu implementaciju ovog zakonskog rešenja na taj zahtjev Montenegro Airlinesa odnesemo. Dužni su 15 miliona i nešto više, vidjeli ste, obaveza prema državi i sa njima će se baviti vlada, ne samo sa njima, nego sa još ova dva, tri državna preduzeća. Pitali ste promjene imena. Mi smo u ovom planu za poštovanje poreskih propisa, koji je dio plana za upravljanje dugom, prepoznali 5 rizika najvećih kad je u pitanju naplata prihoda u Crnoj Gori u narednom periodu. Jedan od tih rizika je izmjena postojeće zakonske regulative. Poreska uprava je inicirala izmjenu 15 zakonskih rješenja i donošenje pravilnika, jer upravo jedan od tih naših predloga tretira ovo o čemu ste vi govorili, da vlasnici mijenjaju firme, dodaju samo jedno slovo, pa je onda supruga, možda izvršni direktor ili sin, da kroz jedan novi zakonski okvir i jednu mogućnost koja kroz zakonske propise treba da omogući poreskoj upravi da jednim takvim zloupotrebama stavimo na kraj. Nemanja Lacman, Dnevne novine. Mene interesuje, vidio sam na prvom slajdu da je plan poreske uprave da sprovede proceduru za otpis nenaplativog dijela poreskog duga. Interesuje me koliko je do sada taj iznosi nenaplativi dio poreskog duga, da li će on i kada biti otpisan i da li bi neko trebao da odgovara zbog toga što je država ostala bez više stotina miliona eura prihoda svojih u budžetu? Napomenuo sam u uvodnom dijelu izlaganja
da je tokom krajem 15. godine, upravo sam tada došao na mjesto direktora Poreske uprave, zatekao sam državnu revizijsku instituciju, odnosno izvještaj državne revizijske institucije i izvještaj MMF-a, ekspertske misije, koju naravno finansira Europska komisija, a bila je obaveza da tokom te misije, kroz tada projekat, daju jednu jasnu sliku stanja Poreske uprave i predlog, odnosno preporuke za unapređenje poslovnih procesa. Upravo je i preporuka DRI-a, i rekao sam, zahvalio sam se na tim preporukama koje su bile vrlo kvalitetne i mi ih vrlo posvećeno ispunili, sve osim ove o kojoj mi sad vi govorite. Upravo iz razloga što kad je u pitanju taj dio potraživanja naplativih, od kojih mi uopšte ne bježimo, niti želimo da se krijemo, pomenuo sam koja su to potraživanja Duvanskog, od prije 10 godina, 12 ili gornje gribe i Ražaj. Znači, to su firme koje godinama ne postoje. Naravno, Poreska uprava nema mogućnost da to uradi, nego će naravno u komunikaciji s Ministarstvom financija i sa Vladom Crne Gore naći se, kao što se radi svugdje gdje postoje takve poreske obveze koje su zastarele, naći se model da se to i uradi. Da vam kažem jednu stvar, zakonom o poreskoj administraciji je definisano da na svaki dug, pa je ovaj nepostojeći, ide dnevno kamata od 0,03%. Evo recimo, Dakić gdje smo uveli stečaj, svaki dan kad se probudim i krenem na posao, Poreska uprava, odnosno ja kao direktor, je bila zadužena 4.600 eura dnevno na dug Rade Dakića. Hoću da vam kažem, pored mnogo aktivnosti kada razimamo da se poreski dug smanjuje i odgovorno tvrdim da će taj trend da ide, ove godine ćemo ga smanjiti u značajnom iznosu, mi želimo da na jedan kvalitetan način, ono što je i obaveza kroz preporuke DRI-a i MMF-a, da poresko knjigovodstvo očistimo od onih potraživanja koja su zastarila nenaplativa. Imat ćete potpuno transparentno, kad dođe vrijeme, za to koji su to poreske obveznici koji su svoje obaveze godinama gomilali i na kraju nije došlo do mogućnosti naplate. Poštovanje, Milica Marinović, Al Jazeera. Ako govorimo u procentima, ono što ste prošle godine naplatili, to je nekih, koliko sam ja izračunala, 3% od ukupnog duga. Ako govorimo o tome koliko se ovih preduzeća prijavilo za reprogram, to je otprilike 1/3 ukupnog duga, a više od polovine ukupnog duga ćete na neki način očigledno otpisati. E sad, ono što mene interesuje, s obzirom da očigledno Poreska uprava u proteklom vremenu, u proteklim svim godinama nije uspela ili nije dobro radila svoj posao, šta sada garantuje da ćete vi ovo primijeniti do kraja i da ćete makar evo ovo što ste ovdje sve izračunali na ovom panou naplatiti zaista? Da vam kažem, ja apsolutno ne sumnjam u ovo što smo danas saopštili. Ono što apsolutno garantujem da će značajan dio ovih poreskih obveza biti naplaćen. Mnogo poreskih obveznika imamo kroz komunikaciju sa njima. To su firme koje zaista su u datom trenutku imali teškoće. Nisu firme koje su se čitavo vrijeme bavile konstrukcijom kako da izbjegnu poresku obavezu. I ovo je jedna mnogo korektna i fair ponuda. Za onaj dio poreskih obveznika koji ne budu poštovali rate, ide mjera koja je definitivno za svakog. Imat ćete prilike da provjerite, imat ćemo izvještavanje oko aktivnosti. Kao što sam rekao, ono što je činjenica da oni koji ne plate obaveze, a prijavili su se, će biti uvedeni u stečaj. Velika razlika između ovih budućih stečajeva i onih koji su bili godinama unazad je u tome što oni koji su prije 5 ili 10 godina uvedeni u stečaj u tom trenutku nisu imali nikakve imovine, a ovi koji su se danas prijavili su poreski obveznici koji posluju, koji imaju imovinu i na taj način apsolutno sam siguran da ćemo u vrlo visokom procentu naplatiti poreski dug. Koleginica iz pobjede, još jedno pitanje. Ukoliko ocijenite, pošto Montenegro Airlines i ove druge kompanije koje su dobile državnu pomoć nemaju pravo na reprogram, da li ćete pokrenuti stečaj u tim firmama? Hvala. Pa ja sam dao odgovor na pitanje kad je u pitanju Montenegro Airlines i ove željezničke kompanije. Znači, naravno da je vlada 100%, to znam jer sam i bio na nekim od tih sastanaka, vrlo posvećeno traži najbolje rješenje kada je u pitanju Montenegro Airlines.
ako se vi slažete da bi bilo dobro, a ja se ne slažem, recimo kao što je bilo ideja da uvedemo stečaj rudnik uglja, bez kojeg ne može ova država da funkcioniše, da možemo funkcionisati kao država bez ovaj avionskog prevoznika, ja mislim da je mnogo bolja ambicija vlade da se na jedan kvalitetan način to pitanje riješi i da ta kompanija izađe i počne da posluje pozitivno. Pa nego ja kažem da se ne slažem sa predlogom, ne bi se složio da je stečaj za Montenegro Alliance u ovom trenutku dobro rješenje, jer pouzdano znam da vlada vrlo posvećeno radi na iznalaženju rješenja za Montenegro Alliance. Bolje je sačekati, stečaj na kraju ne gine nikome od ovih poreskih obveznika koji su se prijavili na reprogram. Možete li reći šta je vaš predlog za rješenje Montenegro Alliance? A ne znam. Kad ste vi vladi predložili? Ne bih ja da vam kažem, imam dosta nadležnosti u okviru poreske uprave, tako da mi ne trebaju nadležnosti vladine, tako Montenegro Alliance ima i upravni odbor, i ima i direktora, ima i resornog ministra, tako da ja sam uvjeren da će se naći dobro rješenje. Evo, živi bili pa vidjeli, ali sam siguran da će se naći dobro rješenje za Montenegro Alliance. Uvjeren sam u to, a imat ćemo prilike možda to i da brzih dana podijelimo svi zajedno. Evo još dodatno, Slobodna ja Evropa i završavam. Ja ali vjerujem da crnogorsku javnost interesuje. Mediji su objavili da kompanije u kojima je bivši premijer Milo Đukanović ima dio vlasništva, duguje za poreze i doprinose preko 1 milion eura. Da li vi možete da potvrdite te podatke? Juče je to objavljeno, a i ranije. I da li je neka od tih kompanija, obzirom da ste rekli da je Global Montenegro u nadležnosti lokalnih uprava, ušla u ovaj program reprograma i kako ćete to naplatiti? Pa ta informacija mi liči na informaciju koju čekam, koju slušam evo godinu dana, evo čak su i majke sa troje više djece počele se baviti poreskim dugom, da je poreski dug 800 miliona i da to treba se naplati. Prvi put čujem za te podatke koje vi saopštavate. Ne, da vam kažem, ja vam saopštavam da ono što poreska uprava raspolaže podacima, a vi možete naravno da se obratite jednim mailom, dopisom, dobit ćete tačnu informaciju. Ove podatke s kojim vi baratate, ja za te podatke prvi put čujem. Zahvaljujem na prisustvu, konferencija je završena. Da, ne, zašto je 6 puta, dok je ova iz... Okay. Ne, dok je ova iz...